Osnovna funkcija informacionog sistema za upravljanje energijom, energetski menadžment, je praćenje potrošnje i troškova za energiju, energente i vodu u javnim objektima. Neophodan uslov za obavljanje ove funkcije je definisanje kako same energije i energenata, tako i načina njihovog snabdijevanja i fakturisanja. Ove funkcije vrše se u okviru takozvane energoadministracije. Bazu energije, energenata i vode formiraju administratori sistema. U bazi se pored naziva energenta nalaze podaci o mjernoj jedinici na računu, načinu isporuke, faktoru konverzije u mjernu jedinicu karakterističnu za konkretan energent, faktoru konverzije u kilovat-sate, faktoru konverzije u primarnu energiju, jediničnoj emisiji CO2, intervalu jediničnih cijena. Baza energenata i vode uparena je sa stavkama koje mogu postojati na fakturama određenih dobavljača. Svaka od tih stavki sadrži detaljan opis u pozadini. Također, baza energenata uparena je sa bazom objekata i dobavljača, pa je za svaki energent moguće dobiti pregled u kojim objektima se koristi i koji dobavljači ga isporučuju. U najvećem broju slučajeva energija, energenti i voda nabavljaju se na tržištu, pa je potrebno definisati dobavljače za konkretan objekat. Dobavljači se biraju iz baze dobavljača, koja također predstavlja sastavni dio sistema. Skup podataka kojim se definiše dobavljač obuhvata naziv, adresu, jedinicu lokalne samouprave u kojoj je sjedište dobavljača, matični, porezni identifikacioni broj i kontakt podatke. Za svakog dobavljača definišu se kategorije kupaca koje snabdijeva, energija i energenti, odnosno voda koju isporučuje. Treba imati u vidu da jedan dobavljač može imati više kategorija kupaca i isporučivati različite vrste energenata i usluga. EMIS je fleksibilno koncipiran, što omogućava da svi ovakvi slučajevi budu jednoznačno obuhvaćeni, kao i da se precizno registruju promjene u načinu snabdijevanja objekta. Ovo je bitno za one koji obavljaju unos podataka o potrošnji, jer je definicija računa u sistemu identična realnom računu dobavljača za konkretan energent. Na ovaj način je mogućnost greške pri unosu stavki računa svedena na minimum, pored velike raznolikosti računa koji se sreću u praksi. Za svakog dobavljača moguće je dobiti ukupan pregled kategorije kupaca, vrste energenata i usluga, grupni pregled svih objekata koje snabdijeva, kao i svih mjerača koji se koriste za konkretne energente, odnosno vodu koju taj dobavljač isporučuje. Podaci u vezi sa kategorijama kupaca i vrstama energenata, uključujući toplotne moći, koeficijente konverzije, jedinične emisije CO2 i druge stavke su predefinisani u bazi, tako da energetski menadžer samo vrši njihov izbor u skladu sa konkretnim slučajem. U slučaju da dobavljač već ne postoji u bazi dobavljača, neophodno ga je registrovati. Uz dobavljača obavezno se definiše format računa na osnovu kojeg se vrši naplata.